Veoma je važno da je pored usvajanja zakona usvojen jedan zaključak, a to je zaključak koji smo mi tražili na protestima, to je da posle 6 mjeseci implementacije krene se u izmjene onih članova koji su onako nezadovoljavajući i nisu u skladu sa onim potrebama koje su tražili radnici penzioneri.